Dijalog za budućnost predstavlja veliki regionalni projekat koji implementira konzorcijum UN organizacija predvođen UNICEF-om, UNESCO-om i UNDP-om u BiH, a na inicijativu tročlanog predsjedništva BiH iz prethodnog saziva. Tada je istaknuta ideja da je u BiH neophodno više razgovarati o prioritetnim oblastima, a to su mladi, obrazovanje i kultura. Upravo ta oblast obrazovanja je razlog za koji smo danas se skupili ovdje u Trebinju, gdje Trebinje grad domaćin i u stvari jedan od ukupno 28 gradova, opština i općina širom Bosne i Hercegovine, koje su prihvatile aktivnu učešće u projektu Dijalog za budućnost i gdje je administrativna uprava grada Trebinja pružila nama veliku podršku da pozovemo relevantne odrasle građane koji žive i rade u Trebinju, da čuju dvije stvarno renomirane profesorice iz Banja Luke koje imaju želju da im približe sam koncept kvalitetnog obrazovanja, šta on znači ne samo za naš prosvjetni sektor, već šta znači za društvo uopšteno, jer znamo koliko je tržište rada povezano s obrazovanjem, koliko mladi ljudi danas se još uvijek školuju za poslove za kojima možda još uvijek nema nažalost potrebe toliko na tržištu rada, nije savršeno sve to međusobno usklađeno i jako je bitno da razgovaramo upravo o tim problemima koji se nalaze u obrazovanju, ali i o dobrim stvarima koje imamo. Značaj ovakvih radionica je da ljudi iz jedne lokalne zajednice, ne samo oni koji su usko povezani sa obrazovanjem, nego i oni koji se direktno ne bave obrazovanjem, upoznaju sa značajem međunarodnih testiranja kada su u pitanju reformski procesi u domenu obrazovanja u Republici Srpskoj. Ono što je ključno jeste da se razvije, da se djetetu omogući razvoj djetetove cjelokupne ličnosti sa svim njegovim kapacitetima i da se kod djece razvija funkcionalno znanje kojim bi oni kasnije mogli da prolaze kroz život, da se bave poslovima koje vole da rade, da budu kompetentni, ali isto tako da budu spremni da u 21. vijeku, koji je vijek brzih promjena, se prilagođavaju na adekvatan način tim brzim promjenama. Najveći broj zainteresovanih za dijalog u kvalitetnom obrazovanju bili su pretežno iz prosvjetne struke, ali i predstavnici nevladinih organizacija, lokalnih organa uprave, jer obrazovanje se tiče svakog pojedinca, počevši od roditelja pa do svih ostalih osoba koje su u direktnom ili indirektnom kontaktu sa djecom. Za nas je mnogo važno da saznamo nove informacije. Prije svega želimo da znamo gdje je naše mjesto i na kom smo nivou obrazovanja u odnosu na svijet, tako da ova testiranja koja su međunarodnog karaktera će nam pomoći da uočimo kakav je nivo znanja koji smo mi do sad koristili kod djece, šta je to što bi možda trebali da unaprijedimo, tako da nam u mnogom znači ovakav način komunikacije i saznanja do kojih ćemo doći. Osim u Trebinju, obrazovne dijaloške platforme bit će organizovane u Istočnom Sarajevu i Sarajevu, a do sada su realizovane u Bugojnu, Doboju, Bijeljini, Travniku, Tuzli, Novom Travniku i Banja Luci.